Poslušajte, jer ću vam reći nešto što proizvođači automobila apsolutno ne žele da znate. Svake godine, kad sipate ovo ulje s čepom za punjenje u motor, gubite od 800 do čak 3500 eura. Nejednokratno, svake nekoliko godina, redovito, sve dok motor ne otkaže prije vremena. Bio sam uvjeren da radim ispravno, jer priručnik tako kaže, zar ne? Sve dok nisam naišao na rezultate testa provedenog na 50 motora u stvarnim uvjetima vožnje. I ono što su inženjeri vidjeli, zapanjilo ih je. Danas ću vam to pokazati, zajedno s trikom mehaničara koji može doslovno utrostručiti životni vijek motora. Ako vam je stalo da vaš automobil vozi dugo i ne košta vas fortunu na popravcima, ostanite, jer ovaj materijal vam može uštediti više novca nego godinu dana štednje. Što zapravo znače ti brojevi na ulju? Krenimo od osnova, jer bez toga ostatak nema smisla. Znate li da čak 60% vozača u Europi koristi ulje pogrešne viskoznosti? I ne govorimo o nekim sitnim razlikama, govorimo o motorima koji otkazuju pri 150.000 km, dok identični automobili na ispravnom ulju bez problema dosežu 400.000 km i više. Ta dva broja na boci ulja, na primjer 0W20 ili 5W30, nisu slučajan zapis. Prvi broj ispred slova W, što znači winter, zima, određuje kako se ulje ponaša pri hladnom pokretanju. Što je niži, to brže dolazi do osjetljivih točaka motora, prije nego što metal ostruže metal. Drugi broj, onaj iza crtice, to je viskoznost pri radnoj temperaturi motora, dakle oko 100 stupnjeva Celzijusa. I sada pažnja, jer ovo je važno. Ulje 0W20 je pri hladnom startu gotovo kao voda. Širi se munjevito, što zvuči odlično, i pri hladnom startu zaista je odlično. Ali što se događa kada se motor zagrije? Tada taj tanki sloj ulja mora održavati zazore ležajeva pri ogromnim opterećenjima. I tu počinje problem o kojemu proizvođači radije šute. Istina koja će razljutiti proizvođače. Neovisni laboratorij proveo je istraživanje koje je trajalo nekoliko godina i obuhvatilo 50 motora koji su zajedno prevalili više od 300.000 km u stvarnim uvjetima. Nisu to bili sterilni testni pogoni, stvarne ceste, gužve, vrućine, mrazovi, brze prometnice. Polovina je vozila na 0W20 potpunom sintetiku, točno kako preporučuje proizvođač. Druga polovina, na 5W30 potpunom sintetiku. Rezultati? Prvo što su provjerili, potrošnja goriva. I tu 0W20 pobjeđuje, nema što skrivati. Oko 2,4% uštede, što pri tipičnoj vožnji po Europi daje nekih 100 do 150 eura godišnje. Zvuči privlačno, ali sada dolazi onaj dio koji proizvođači automobila ne žele da znate. Motori na 0W20 pokazali su 42% veće trošenje glavnih i klipnih ležajeva, 24% više trošenja bregastih osovina razvoda, 31% više obrebotina na stijenkama cilindara. Pri prijeđenih 240.000 km, motori na 0W20 trošili su 28% više ulja. Jer tanje ulje izmiče kroz brtve i brže isparava na visokim temperaturama. Sad sami računajte, 100 do 150 eura godišnje uštede na gorivu, nasuprot 2200 eura za remont motora nakon 200.000 km. Ovo nije matematika za mehaničara, ovo je matematika za svakoga. Ako vas ovakve stvari zanimaju i želite znati više, prije nego što preplatite kod dilera, pratite ovaj kanal kako ništa ne biste propustili. Zašto proizvođači automobila promoviraju 0W20? Sada ću vam reći nešto što vas može stvarno razljutiti. Znate li da isti automobil, isti model, isti parametri motora, u zapadnoj Europi i Japanu standardno vozi na 5W30, a u zemljama gdje vrijede stroge norme emisija ispušnih plinova i službeni testovi potrošnje goriva za čitavu flotu proizvođača, isti automobil dobiva preporuku 0W20. U tome nema nikakva inženjerstva, postoji samo regulativa. U Europskoj uniji norme emisija CO2 i službeni testovi goriva za homologaciju vozila imaju izravan utjecaj na financijske kazne za proizvođače. Svaki 0,1 litre na 100 km čini razliku pri homologaciji čitave flote. Prelazak s 5W30 na 0W20 u čitavom rasponu modela donosi proizvođaču nekoliko desetaka milijuna eura godišnje manje kazni i naknada. Za vas, brže potrošen motor. Toyota je tu barem iskrena u jednom. Priručnik za GR Supru u japanskoj verziji preporučuje 5W30. Potpuno isti automobil, prodavan na drugim tržištima, 0W20. Toyota zna, jednostavno računa da vi nećete provjeriti. Nekoliko je proizvođača već službeno priznalo da preporuke ulja proizlaze iz regulatornih zahtjeva, a ne isključivo iz inženjerskih. GM i nekoliko drugih marki izravno su to potvrdili u internim tehničkim priopćenjima koja su procurila u javnost.
I zašto viskoznost ima značenje? Čujete li ponekad da je ulje samo podmazivanje? To je nesporazum koji ljude košta 1000 eura. Ulje obavlja 4 kritične funkcije i nijednu ne smijete zanemariti. Prvo, podmazivanje. Moderni motori imaju zazore ležajeva reda veličine 0,02 do 0,03 mm. Bez stalnog sloja ulja, metal stružeo metal i stvara toplinu koja doslovno uništava ležajeve. Popravak ležajeva košta od 700 do čak 2000 eura, ovisno o motoru. Drugo, hlađenje. Ulje odvodi toplinu s mjesta do kojih rashladni sustav ne dopire, ponajprije od klipova i donjeg dijela glave cilindra. Pri previše tankom ulju, glava se može deformirati, a brtveni prsten glave oštetiti. To su još 2 do 4000 eura. Treće, čišćenje. Ulje suspendira čađu i mulj te ih transportira do filtra. Jedan vlasnik Volkswagena Passata koji je godinama koristio pogrešno ulje, morao je platiti 1800 eura za obnovu motora zbog nagomilanog mulja, unatoč redovitoj zamjeni svakih 15.000 km. Četvrto, zaštita od korozije. To je manje očito, ali nedostatak odgovarajućeg sloja ulja pri dugim stajanjima dovodi do mikrokorozije koja s vremenom uništava površine ležajeva. Nijedna od tih funkcija ne radi ispravno ako ulje nema odgovarajuću viskoznost za vaš motor i vaše uvjete vožnje. Kada je 0W20 pravi izbor i za koga? Ne želim biti nepravedan prema 0W20. Ovo ulje ima svoju primjenu i u odgovarajućim uvjetima zaista je dobro. Ako živite u Hrvatskoj, Skandinaviji, Austriji ili bilo gdje zima zna pasti ispod -15 stupnjeva, 0W20 je vrlo dobar izbor za zimu. Mehaničari imaju izreku, 90% oštećenja motora nastaje pri hladnom pokretanju. Tanko ulje dolazi do kritičnih točaka za nekoliko sekundi, dok gušćem treba malo dulje. I taj trenutak može koštati. Drugi slučaj, ako vozite uglavnom po gradu, kratke rute, motor ne radi pod opterećenjem, temperatura vani ne prelazi 25 stupnjeva. Tada će 0W20 raditi besprijekorno. Treći, ako imate novi automobil s jamstvom proizvođača, a priručnik jednoznačno nalaže 0W20. Ovdje nema filozofiranja. Učinite kako kaže proizvođač, jer inače ćete pri eventualnom reklamiranju izgubiti jamstvo. Ali, i ovo je ključno. Ako mijenjate ulje svakih 15.000 km ili rjeđe, 0W20 je pod velikim rizikom. Pri takvoj prijeđenoj kilometraži, dodaci za poboljšanje su jako degradirani, a tanka uljana baza više ne štiti kako bi trebala. Kada bezuvjetno izbjegavati 0W20, a sada onaj dio koji servisi radije žele da preskočite. Ako ljeti vozite poslije podne po brzim prometnicama na 35 stupnjeva, 0W20 počinje gubiti zaštitna svojstva. Za srednju i južnu Europu ljeti stručnjaci preporučuju minimum 5W30, a pri agresivnom stilu vožnje, 5W40 ili čak 10W40. Ako vučete kemping prikolicu kroz Alpe, Dinaride ili jednostavno punite automobil do vrha i vozite dalje, 0W20 je loš izbor. Svaka tona tereta, svaki nagib ceste i svako 1000 okretaja više to su više temperature ulja i veće opterećenje uljnog filma. Ako vaš automobil ima više od 150.000 km na brojaču, motor s vremenom ima sve veće zazore, brtve su poroznije, a tanko ulje izmiče tamo gdje ne bi trebalo. Pri takvoj kilometraži, prelazak na 5W30 ili čak 5W40 može doslovno odgoditi remont za godinama. I posljednja stvar, o kojoj malo tko govori, ako imate motor s izravnim ubrizgavanjem, a to je danas većina novih automobila, temperatura između klipnih prstena i stijenki cilindara može lokalno premašiti 250 stupnjeva Celzijusa. 0W20 ima problem s održavanjem zaštitnog sloja. 5W30 pri istoj temperaturi zadržava 50% deblji uljni film. Kod motora GDI i TGDI, dakle onih s turbom i izravnim ubrizgavanjem, to ima vrlo stvaran utjecaj na životni vijek klipova i klipnih prstena. Ako imate takav automobil i želite ga što dulje sačuvati u dobrom stanju, javite u komentaru koje ulje koristite, pa ćemo zajedno vidjeti jeste li na pravom. Zašto turbopunjači mrze 0W20? 90% kvarova turbopunjača povezano je s uljem. Ne s kilometražom, ne sa stilom vožnje, s uljem. Turbopunjači u modernim automobilima vrte se brzinom od 150.000 do 250.000 okretaja u minuti. Temperatura ispušnih plinova u benzinskim motorima doseže više od 900 stupnjeva Celzijusa. Temperatura unutar kućišta taba pri intenzivnoj vožnji prelazi 450 stupnjeva. To je više od dvostruko više od temperaturnog raspona u kojemu 0W20 zadržava svoja optimalna svojstva. Što se događa s 0W20 u turbopunjaču pri intenzivnoj upotrebi? Ulje gubi viskoznost, dodaci se degradiraju znatno brže,
a u najgorem scenariju, koksolira se na vrućim površinama osovine turbopunjača. Nakoksolino ulje uništava ležajeve, a popravak ili zamjena taba košta od 900 do čak 2500 eura, ovisno o modelu. Laboratorijski testovi pokazuju da 5W30 smanjuje visokotemperaturno trošenje u turbopunjačima za 22% u usporedbi s 0W20. Uz turbo, ako imate izbor u priručniku između nekoliko viskoznosti, uvijek idite prema gušćem. Proizvođači turbopunjača to znaju, dio servisa to zna, ali ovlašteni servis koji zarađuje na zamjeni taba svakih 100.000 km, radije želi da vi to ne znate. Ako ste upravo saznali nešto što će vam uštediti 1000 eura, možete nas besplatno podržati putem Hype funkcije na YouTube-u. To vam ne košta ništa, dovoljno je nekoliko sekundi, a nama jako pomaže u stvaranju ovakvih materijala. Znači li promjena ulja uništavanje motora? Kraj mitova. Jedan od najpopularnijih mitova u Hrvatskoj i Europi. Promijenio sam ulje na drugo i motor je otkazao, jer se prebacio. To je besmislica, ali razumijem odakle dolazi. 2017. godine vlasnici Nissana u nekoliko zemalja bili su iznenađeni kad su ovlašteni servisi počeli najednom sipati 0W20 umjesto 5W30, koji je stajao u njihovim priručnicima. Pokazalo se da je Nissan izdao tehnički bilten s preporukom, ne nalogom, za prelazak na tanje ulje. Proizvođač je sam promijenio preporuku za postojeće automobile na terenu. To je jedan od najvažnijih dokaza da viskoznost ulja na čepu za punjenje nije jedina istina. U većini priručnika za održavanje, ako ih pažljivo pročitate, a ne samo bacite pogled na čep, naći ćete tablicu s nekoliko prihvatljivih viskoznosti ovisno o temperaturi okoline i uvjetima eksploatacije. U nekim automobilima ta tablica pokazuje sve od 0W20 do 10W40. Proizvođač sam vam daje izbor, samo o tome ne viče na prvoj stranici priručnika. Jedine situacije u kojima se stvarno ne smije odstupati od preporučene viskoznosti jesu novi automobil na jamstvu s jednom dopuštenom viskoznošću i motori s iznimno usko postavljenim zazorima ležajeva, što se odnosi uglavnom na sasvim nove konstrukcije. Znanost o podmazivanju koju bi svaki vozač trebao znati. Znate li da u dobro podmazanom motoru metal zapravo nikada ne dodiruje metal? Cijelo vrijeme radi na uljnom filmu debljine samo nekoliko mikrometara. I taj film mora izdržati pritisak koji može premašiti 1000 bara u okolici ležajeva pri punom opterećenju. Viskoznost ulja pri radnoj temperaturi, dakle taj broj iza crtice, govori nam koliko je debeo taj zaštitni sloj. 30 je deblji od 20. I ta razlika ima značenje točno u onim trenucima kada motor radi najnapornije, usponi, vrućine, vuča, sport. No viskoznost nije sve. Ulje mora imati odgovarajući paket aditiva, detergente, disperzante, inhibitore oksidacije, modifikatore viskoznosti i naravno sredstva protiv trošenja. Zato certifikacija ima značenje. Ako vozite moderan automobil s benzinskim motorom s izravnim ubrizgavanjem i punjenjem, trebate tražiti certifikat ACEA C3 ili noviji. To je europski standard koji jamči odgovarajuću zaštitu pri visokim temperaturama i kompatibilnost s filtrima krutih čestica. Bez tog certifikata, skupo ulje može biti lošije od jeftinoga koji ima odgovarajuće papire. Tajne mehaničara, kako prilagoditi ulje stilu vožnje. Dobar mehaničar ne gleda samo u priručnik. Pita vas kako vozite, gdje živite i koliko kilometara imate na brojaču. I tek onda preporučuje ulje. Evo kako to rade najbolji od njih i kako biste vi trebali pristupiti odabiru ulja. Korak prvi, pročitajte priručnik za održavanje do kraja. Ne stranicu s čepom za punjenje, čitav odjeljak o ulju. Tražite tablicu s viskoznostima i temperaturama. Većina automobila tamo ima više opcija nego što vozači misle. Korak drugi, prilagodite viskoznost godišnjem dobu. Hrvatske zime znaju pasti do -20 stupnjeva, tu je 0W zaista razumno. Ali ljeti, kada temperatura asfalta prelazi 50 stupnjeva i stojite u gužvi na autocesti A1, motor radi u potpuno drugačijim uvjetima. 5W30 ljeti je definitivno sigurniji izbor pri normalnoj vožnji. Korak treći, provjeravajte certifikate, ne samo marku. Kestrel, Shell, Mobil, Total, pri odgovarajućem certifikatu i viskoznosti rade slično. Certifikat ACEA C2 ili C3 za većinu modernih benzinaca u Europi. ACEA A3 /B4 za starije motore i pri zamjeni svakih 10 do 15.000 km. Korak četvrti, pri kilometraži iznad 150.000 km razmotrite ulje, high mileage, dakle s dodacima za kondicioniranje brtvi. Takva ulja smanjuju mikroprotjecanja i poboljšavaju kompresiju u istrošenim motorima. Nije nužno ako automobil nema nikakvih curenja, ali ako ispod automobila imate trag ulja, vrijedi razmotriti. Korak peti,
koristite isključivo potpuni sintetik. Mit da potpuni sintetik ispire brtve starih motora je lažan. Potpuni sintetik bolje zadržava svoja svojstva tijekom cijelog intervala zamjene i jednolikije štiti motor, posebno u ekstremnim temperaturama koje u srednjoj Europi imamo sve češće zbog klimatskih promjena. 5 najskupljih grešaka u odabiru ulja hrvatskih vozača. Za kraj želim vam reći o greškama koje najčešće vidim. I svaka od njih košta. Greška prva, zamjena ulja svakih 30.000 km, jer diler je tako rekao. Proizvođač dajete limit za idealne uvjete. U Hrvatskoj, s gradskim gužvama, kratkim rutama zimi i ljetnim vrućinama, 10 do 15.000 km je razuman maksimalni interval za potpuni sintetik. Greška druga, ulje bez odgovarajućeg certifikata, jer je bilo najjeftinije. Loš paket aditiva ne štiti motor, čak ni ako je viskoznost ispravna. Motor vašeg automobila košta koliko mali stan u manjem gradu, ne štedite na onome što ga štiti. Greška treća, ignoriranje razine ulja između zamjena. 0,20 gubi 28% više ulja isparavanjem i mikropropuštanjem nego 5,30. Ako ne provjeravate razinu svakih 5000 km, možda ne znate da vozite s pola preporučenog punjenja. Greška četvrta, korištenje istog ulja zimi i ljeti bez razmišljanja. Ako vam priručnik daje izbor, a u većini automobila tako jest, prilagodba viskoznosti godišnjem dobu ne košta ništa, a realno poboljšava zaštitu. Greška peta, čekanje s zamjenom ulja dok automobil još dobro vozi. Ulje se kemijski degradira, čak i ako automobil ne vozi. Ako ga imate u motoru više od godinu dana, zamijenite, bez obzira na kilometražu. Ako vas je ovaj materijal nečemu naučio, ostanite s nama, jer uskoro izlazimo s epizodama o tome kako dodaci za motor mogu ga spasiti ili uništiti. A ako nas želite podržati potpuno besplatno, iskoristite Hype funkciju na YouTube-u. Dovoljno je nekoliko sekundi i 0 eura, a nama pomaže da dospijemo do novih vozača koji ne znaju da preplaćuju. Rezimiramo sve. 0,20 je dobro ulje, ali samo za prave uvjete. Idealno je pri hladnim pokretanjima, pri novim automobilima s uskim zazorima ležajeva i onda kad vam je stalo do svakog dijelića litre na 100 km. Ali 5,30 štiti motor bolje ljeti, pri velikim kilometražama, u turbopunjačima i pri svakom ozbiljnijem opterećenju. Proizvođači automobila preporučuju tanje ulje ne zato što je bolje za vaš motor, nego zato što poboljšava rezultate službenih testova goriva koji odlučuju o kaznama i homologacijama. Sada to znate, koristite to znanje, provjerite u priručniku imate li izbor između nekoliko viskoznosti. Ako da, birajte ulje prema godišnjem dobu i stilu vožnje, a ne prema čepu za punjenje. Ako motor ima povijest, pobrinite se za odgovarajući certifikat. I mijenjajte ulje redovito, jer najskuplje ulje je ono koje je prestaro. Vaš mijenjač, turbopunjač i klipni ležajevi unaprijed zahvaljuju.